Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ispred Palate Srbija, uz najviše državne počasti, priređen je specijalni doček za kineskog predsjednika Xi Jinpinga, nakon kojeg je on pozdravio okupljene građane. Na početku sastanka sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, kineski predsjednik je zahvalio na srdačnom dočeku i rekao da je veoma dirnut, kao i da je prijateljstvo dve zemlje obostrano, čelično i iskreno. Posle sastanka dve delegacije potpisana je zajednička izjava. Preduzimamo 6 praktičnih koraka u saradnji dveju zemalja, među kojima su sporazum o slobodnoj trgovini, podrška Kine u organizovanju EXPO, uvoz više poljoprivrednih proizvoda iz Srbije, a Kina pozdravlja i otvaranje novih aviolinija, naveo je kineski predsjednik Xi Jinping. Nove i tekuće investicije u centru su pažnje srpskih i kineskih privrednika usled posete kineske delegacije na čelu sa predsjednikom Xi Jinpingom. Između ostalog, u Beogradu bi uskoro trebalo da bude otvoren novi kineski tržni centar. Najavljen je dolazak novih, kvalitetnijih brendova. Izgradnja novog kineskog tržnog centra u ulici Jurija Gagarina na Novom Beogradu bliži se kraju. Fasada i radovi unutar objekta su završeni i otvaranje se očekuje krajem maja. 80% prodavaca iz starog tržnog centra izgorelog u požaru preselit će se u novoizgrađeni. Do sada je prodato više od 300 lokala. Većinu su kupili Kinezi, a ostali su u vlasništvu srpskih firmi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom kontrole na ulici u Novoj Pazovi kod 18-godišnjeg mladića pronašli 32 paketića sa 164 grama belog praha za koji se sumnja da je amfetamin. Nakon veštačenja protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava za krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga nadležnom tužilaštvu. Britansko-švedska farmaceutska kompanija AstraZeneca najavila je da povlači svoju vakcinu protiv COVID-19 nekoliko meseci nakon što je na londonskom sudu priznala da ova vakcina može da izazove retke i opasne nuspojave. AstraZeneca je saopštila da je vakcina uklonjena sa tržišta iz komercijalnih razloga, kao i da se više ne proizvodi niti isporučuje, jer su je zamenile ažurirane vakcine koje su efikasne protiv novih sojeva COVID-19. Prenosi Britanski telegraf. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj sutra u periodu od 10 do 12 časova organizuje akciju na trgu dr. Zorana Đinđića povodom Svetskog dana patronažnih sestara koji je bio 5. maja i Međunarodnog dana medicinskih sestara koji se obeležava 12. maja. Svi sugrađani će na njihovom štandu moći da provere svoje zdravstveno stanje, moći će da izmere krvni pritisak i šećer u krvi, ali i da dobiju korisne savete. Ovi datumi treba da posluže kao povod da im se oda priznanje za napore koje ulažu u svoju profesiju, ali i da se apeluje na sva vladina tela i odgovarajuća ministarstva da preduzmu potrebne korake da se ove profesije zaštite i zaposli što veći broj kvalifikovanih stručnjaka i da se obezbede sredstva za njihovo stručno usavršavanje i konstantan razvoj. U Srbiji svakog dana 3 žene obole, a jedna umre od raka jajnika, izjavila je danas Gorica Đokić iz udruženja Progovori, koje je ove godine učestvuje u obeležavanju Svetskog dana borbe protiv raka jajnika pod sloganom Sreća, pazi, snima se. U Srbiji je 11. godinu po redu bio obeležen Svetski dan borbe protiv raka jajnika, najsmrtonosniji ginekološki kancer od kog u našoj zemlji godišnje oboli oko 800 žena, dok rak jajnika odnese više od 450 života. Prema njenim rečima, priča o raku jajnika ne može da se prati na odloženo, nema je naknadno na YouTube-u ili na društvenim mrežama. Mora odmah, mora sada, mora uživo, jer ni borba ni život nemaju reprizne termine, izjavila je Gorica Đokić. Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se 10. maja izvršiti tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje na teritoriji cele opštine. Prema najavi, tretiranje sa zemlje će početi u 8 časova i radit će se sa preparatom koji nije opasan za pčele. Lokaliteti gde će se tretirati su Stara Pazova, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci i to na priobalju reka, kod izliva reka, kanala, jezera i bara.
Kako EPS najavljuje, sutra će bez električne energije u periodu od 11 do 14 časova ostati potrošači u Krnješevcima i to u Ugrinovačkoj ulici od broja 1 do broja 7 neparna strana i u Vojačkoj ulici od brojeva 1 i 2 do brojeva 27 i 18. Počinje Masters u Rimu. Srbiju predstavljaju 4 tenisera, a najveće šanse ima Novak Đoković koji je na Foro Italiku u finalu pobeđivao 6 puta. Titulu brani Danil Medvedev. Srpski teniseri Miomir Kecmanović i Hamad Međedović igraće u prvom kolu Mastersa u Rimu protiv Brendona Nakašime, odnosno Alekseja Popirina. Dušan Lajović se u prvom kolu sastaje protiv domaćeg tenisera Lorenca Sonega. Vreme sutra nestabilno i svežije, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Veta slab i umeren severni i severoistočni. Najniža temperatura od 10 do 15, najviša dnevna do 23 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.